U Skupštinskoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi održana je 34. sednica Skupštine opštine Stara Pazova. Na dnevnom redu našlo se 26 tačaka koje su većinom glasova i usvojene. Većina tačaka odnosila se na rebalanse svih mesnih zajednica kao i lokalnih javnih ustanova, shodno nedavno usvojenom rebalansu budžeta opštine Stara Pazova. U predlogu odluke o organizaciji opštinske uprave, između ostalog pojedinim odeljenjima, dodati su poslovi koje je do nedavno obavljala opštinska stambena agencija. Izglasano je i nekoliko personalnih promjena u sastavu opštinske izborne komisije, pa će nova predsjednica biti Tatjana Graovac-Kristić, donedavna zamjenica sekretara Skupštine opštine Stara Pazova, na čije je mjesto došao diplomirani pravnik Vladimir Jovanović iz Vojke. Odbornicima se obratila i direktorka Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, doktorka Svetlana Dudić, koja je ovom prilikom najavila otvaranje punkta hitne pomoći u Starim Banovcima u petak 3. novembra, ali i podsjetila na prethodno postignute rezultate u opštini koji se tiču zdravstva. U prethodnom periodu, znači 32 ljudi je u saradnji, znači sa Ministarstvom zdravlja, dobio posao na neodređeno. To je u današnje vreme, opet morate priznati, ipak jedan uspeh da za tako neki kraći period toliko ljudi bude primljeno. Također, još troje nam je trenutno u procesu i ja se nadam uspešnoj realizaciji. Ono što je u ovih poslednjih isto godinu dana urađeno što se tiče ulaganja, opštinskog ulaganja, znači pored opredeljenih budžetskih sredstava za hitnu pomoć, opredeljene su budžetska sredstva i za konsultantske usluge. Samo za konsultantske usluge izdvajamo negde oko 10 miliona dinara. Što se tiče, znači uz pomoć opštine, renovirane su mnoge ambulante, renovirane su ambulante u Vojki, urađeno je krečenje. U Novoj Pazovi krenuli smo sa rekonstrukcijom objekata, krenuli smo sa zamenom stolarije, krenuli smo znači sa krečenjem celokupne ustanove unutra. Plan je sa predsednikom opštine da u narednoj godini renoviramo ambulante postepeno korak po korak, pre svega i u Novoj Pazovi i u Staroj Pazovi. Tako da, zaista, mi mislimo na sve naše građane i građanke i veoma je važno da to negde i ljudi i vide upravo iz tog razloga da bi znali zaista šta mi radimo. Pred odbornicima se našao i međuopštinski sporazum o projektovanju, izgradnji i upravljanju regionalnim sistemom vodosnabdevanja Istočni Srem, po kome se opštine Stara Pazova, Inđija, Pećinci, Ruma i Irig udružuju u cilju projektovanja, izgradnje i upravljanja regionalnim sistemom vodosnabdevanja Istočni Srem. Kraj sednice bio je rezervisan za odbornička pitanja, a neka od njih odnosila su se na kvalitet vazduha u opštini Stara Pazova, kao i kaznenu politiku u vezi sa spaljivanjem strnjišta.